svi znamo da je čovjek na ovom svijetu u prolazu. I da čovjek neće ostati vječno na ovom svijetu. Kao što neko putuje od Švedske do Bosne i stane na nekim mjestima da se odmori i nema logike da na tim mjestima čovjek sebi pođe nešto graditi. Znači na benzinskoj pumpi kada sam tu nešto sebi sagradne brzaka. Jer ti znaš da tu prolaz, nećeš tu ostati. I da je tvoja finalna destinacija dole. Vjernik uvijek mora da ima na umu da on ide prema finalnoj destinaciji. I ne smije dozvoliti sebi da mu prioritet bude gdje god da stane i zastane da nešto sebi gradi i da samo o tome misli i da mu to bude prioritet u njegovom životu. Što ne znači da treba da zaboravi dunjaluk. Jer Allah, u suri Kasas, sa nesim majetu kaže وَبْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةِ i traži u onom što ti je Allah dao ahiret. Pa ste Allah podario na ovom svijetu mnoge stvari. Kaže Allah, to što sam ti podario, pomoću toga tražiš šta? Ahiret. Onda Allah kaže, وَلَا تَنْ سَنَسُ إِبَكَ مِنَ دُنْيَا i nemoj zaboraviti svoj udio na ovom svijetu. Nemoj zaboraviti. Insan treba da na ovom svijetu sebi priušti ono što mu je potrebno da bi stigao na onaj svijet. Kao što Allah kaže u suri Bekare 110. majete kaže وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَا obskrbite se, najbolja obskrba je takvaluk. Čovjek kad krene na dugo putovanje, on mora se dobro pripremiti za to putovanje da bi stigao do cilja. Da ima sa sobom i hrane i goriva i svega što mu je potrebno da bi stigao do cilja. Zašto o tom govorimo? Zato što se često dogodi nama da zaboravimo ovu činjenicu. Da zaboravimo ahiret. I da svom snagom radimo samo za ovaj svijet. Kao da nikada sa njega nećemo otići. Kao da ga nikada nećemo napustiti. Mora uvijek u programu, u podsvijesti insana, vjernika, biti da je on ovdje u prolazu. Zato naš poslanik kada se nam kaže, primjer mene i dunjaluka je kao primjer putnika koji je se stao pod jedno drvo da se odmori. Zatim nastavio svoj put. To je primjer vjernika. Uvijek ima svijest da će otići. Šta je to? Ta opskrba o kojoj smo malo prije govorili, koju čovjek treba da ima da bi mogao da izdrži putovanje. Pa put je dug. To su relije vožnje. To ono pari iz Dakar. Nije to kratka vožnja. Traje je to. Viš kako mi putujemo. 70 godina putuješ. Čovjek zaboravi zašto i putuje uopšte. Koliko putuje, jednostavno zaboravi zašto putuje. Mora imati uvijek tu svijest. Ali šta je ono bez čega ne može stići do cilja? E to bez čega ne može stići do cilja je znanje. Znanje. To je ono što čovjeka motivira, to je ono što čovjeka učvrsti, što čovjeka, da kažem, pogura kad zna šta ga čeka od nagrade, kad zna šta ga čeka ako ne uradi od kazni, čovjek ima motivaciju da ide do kraja. Ako čovjek smetne tu ahiretsku nagradu ili kaznu, onda sebi traži na naluku nagrade i užitke. Jer on je to zaboravio. Iman njegov u to je slab. Allahu, Allahu, Allahu.